Dragi moji, dobrodošli na naše novo druženje sa Biblijom. Svi koji ste čitali Bibliju znate da je način Hristovog ponovnog dolaska jasno opisan u toj knjizi. Ipak postoje mnoge kalkulacije u vezi s ovim događajem. Ljudi su o njemu izmislili teorije koje se ne mogu saglasiti ni međusobno, niti sa biblijskom naukom. Tako, na primjer, neki kažu da će drugi Hristov dolazak biti jedno izuzetno razdoblje u evoluciji, kada će svakog dana sve postojati bolje i bolje, dok na zemlji ne počne savršeni život, zahvaljujući u savršenosti čovekovog duha i savršenoj tehnologiji. Ali Biblija nigde ne kaže da će to biti razdoblje kada će svi loši postepeno postajati sve bolji, dok svet ne bude na prestolju društvene, umne, telesne i duhovne sigurnosti. Ima ljudi koji tvrde da je Hristos već došao i zasad nezvanično deluje u svetu. Ima osoba koje za sebe tvrde da su Hristos. Čak će i sam đavo pokušati da se predstavi kao Hristos, čak će činiti znake velike i čudesa kako bi bili prevareni ako bude moguće izabrani. To piše u Matejevom evanđelju 24. glava 24. stih. Zato nas Biblija pominje: tako, ako vam ko reče, evo ovde je Hristos ili onde, ne verujte. Ako vam dakle reknu, eno ga u pustinji, ne izlazite. Evo ga u sobama, ne verujte. Piše 24. poglavlje Matejevo 23. i 26. stih. Neki tvrde da će Isus po drugi put doći tajno da pokupi verne ljude i odvede ih sa sobom. To bi bilo kao kad biste, na primjer, ustali jednog jutra i zaključili da je Hristos, došavši tajno, odveo sa sobom vašu pobožnu baku i ostale koji su bili vrlo ljubazni i lepo se ponašali. Ali Biblija kaže da će Hristov dolazak zapaziti ceo svet. To će biti tako dramatičan događaj da će prema njemu svi veliki događaji svetske istorije biti bledi i beživotni. U Otkrivenju 1. glava 7. stih kaže: eno ide s oblacima i ugledaće ga svako oko, i koji ga probodoše, i zaplakaće za njim sva kolena zemaljska. Da, zaista. Prorečeni znaci su se ispunili. Svet je sazreo za veliki završetak. Tako i vi kada vidite sve ovo, znajte da je blizu kod vrata, kaže Matija u 24. poglavlju 33. stih. Za vreme velikih letnjih oluja i provala oblaka, kada munja zapara crno nebo i obasija svojom svetlošću celu prirodu, a trenutak kasnije začujemo kako se prolama grmljovina, ko se može sakriti da to ne vidi i ne čuje? Kada Hristos dođe na oblacima nebeskim sa silom i slavom velikom, kako bi taj događaj ostao tajna? On će doći ne samo da pokupi svoje sledbenike, već da zaustavi svet u samouništenju, da uništi bedu i greh koji haraju svetom. Dolazi ne samo da pokupi delove, već i da ih sastavi, da ponovo sjedini svoju porodicu. Taj dan biće slavni dan spasenja, ali i dan kraja. Zavesa će se spustiti za sve koji su odbili da svoj život usaglase sa Božjom voljom, koji su toliko prionuli za greh da na kraju sa grehom moraju i propasti. Ali za one koji su se potpuno predali Bogu, kojima je Bog bio u središtu života, Hristov dolazak će biti početak jednog lepog, sjajnog sutra. Život kojim sada živimo samo je uvod u nešto znatno bolje. Jedino onaj život ima smisla u kojem postoji nada u jedno bolje sutra. Ako nam budućnost ne donosi ništa, tada nam sutrašnjost daje još manje. Bog je stvorio savršeni svet, a greh je sve pokvario. Bog želi da ga opet učini savršenim. Pripremimo se za taj dan, jer se baš sada nalazimo na pragu te značajne sutrašnjice.